إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد Zahvalan pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, neka su salavat i salam njegovog poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, njegovu časnu porodicu, njegove sahabe, na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alaihi wa sallame na pravom putu do sudnjeg dana. Mi smo u našem prošlom sedmičnom druženju počeli govoriti o jednoj tematici vezanoj za ogranke imana, zasnovano na hadisu poslanika alaihi wa sallam kod Buhari i Muslima, te poslanik a.s. kaže da iman ima u jednom rivajetu 60 i nekoliko, u drugom rivajetu 70 i nekoliko ogranaka. I mi smo tada rekli da jedan vjernik, ako želi biti vjernik u potpunosti, ne može biti vjernik dok ne upotpuni kod sebe sve te osobine zajedno. Svih ti 70 i nekoliko osobina o kojoj su učenjaci pisali knjige, pojašnjavali na što se misli, i na koji način bi čovjek trebao da ima te osobine kod sebe. Činjenica je da veliki broj vjernika danas i ne zna koje su to osobine. A kamoli da ih ima kod sebe, kamoli da nastoji da se ukrasi njima. Svaki vjernik, dragoma braću, svaki insan, čitav život se usavršava. I čitav život radi na sebe. Ono u momenta kada čovjek prestane da radi na sebi, tada počinje njegov kraj. I zato ljudi koji prestanu da rade na sebi, vidite ih posle određenog perioda da ih nema, nema i na namazima u džamijama, a kamoli da ih ima na nekakvim predavanjima ili aktivnostima koja su im bitna da ih osvježe, da ih učvrste, da ih podstaknu, da rade na sebi, da saznaju nova saznanja kojima će se ojačati, nove osobine kojima će se ukrasiti i na taj način svoj iman upotpuniti. Zato je ova tematika vrlo bitna i naši učenjaci kada su pisali na ovoj temi ogranaka imana, počeo se da pišu po prioritetima koje su to najvažnije stvari da se nađu kod insana, zatim su poslije prelazili na teme koje rijetko naumpadnu insanu, da uopšte popadaju pod tih 70 i nekoliko osobina koje bi čovjek trebao da ima kod sebe. I jedna od prvih stvari, sigurno prva stvar o kojoj su svi pisali kada su pisali o ovoj tematici jeste imanu Allaha subhanahu wa ta'ala ili riječi la ilaha illallah su prvi ogranak imana i rekli smo da je poslanik sallam rekao u hadisu da je to najveći oblik imana, najveći stepen imana su riječi la ilaha illallah. Najveća stvar koju čovjek može uraditi u svom životu je da ostvari te riječi. Najljepše riječi koje čovjek može izgovoriti su riječi la ilaha illallah. Najvredniji su to riječi. To su riječi zbog kojih je Allah stvorio ljude, zbog kojih je Allah objavio knjige. To su riječi zbog kojih je Allah poslao poslanike. To su riječi zbog kojih su se ljudi podijelili na vjernika i nevjernika. I zato je ta tematika i govor o Allahu subhanahu wa ta'ala strašno bitna. Strašno bitna. Vrijednost tih riječi možemo vidjeti koliko su te riječi vrijedne kada ih insan ostvari njihovo značenje u hadisu poznatom kao hadis kartice, tako ga zovu učenjaci. U tom hadisu se navodi da će čovjek na sudnjem danu biti pozvan i bit će mu predočeno 99 dugih bilješki, toliko dugih da vi ne može doprijeti. Pa će biti upitan da li negiraš išto od ovoga, a on će odgovoriti ne, gospodaru moj. Zatim će ga Allah Džašanu pitati da li ste oštetili pisari, čuvari, meleki. Da li imaš nešto dobri djela što nije ovdje, čovjek reći nema ništa. Nikom oštetio nije, nema ništa drugo što ovdje, to sam ja. To sam ja. Pa će mu Allah reći nije tako, ti zaista imaš dobro djelo, tebi se danas zaista neće učiniti nepravda. Zatim će se izvaditi jedna kartica na kojoj piše ešhedu en la ilaha illallah wa enne Muhammeden abduhu wa rasulu. Tada će čovjek reći, gospodar moj, šta je ova mala kartica u odnosu na ove bilješke? Vidi on malu karticu i vidi 99
tomova dijela loši. Šta može jedna katica da uradi na osnovu toga? Neće ti se nepravda učiniti, bit će mu rečeno. Pa će se onda staviti bilješka na jednu stranu vage, a katica na drugu stranu vage, pa će prevagnuti katica. I te riječi, laj, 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 ako su na to katice napisane, bile su jače i teže kod Allaha subhanahu wa ta'ala od svih onih ružnih dijela koje on počinio. Čemu nas ovaj hadis uči? Uči nas tome da čovjek kod sebe nekada posjeduje nešto što je strašno vrijedno, kod Allaha vrijedno, a šetan mu priđe i omalovaži sav njegov ibadet da on uopšte nema ništa kod sebe vrijedno. I da on se ne može spasti, da ne postoji mogućnost da se insan spasi. I ovaj hadis uči da čovjek ima kod sebe nešto što je kod Allaha strašno vrijedno i što treba da bude svjestan toga i da nastoji da sačuva te riječi la ilaha illallah, da ostvari na najljepši mogući način. Da bi čovjek ostvario riječi la ilaha illallah, učenjaci kažu mora ostvariti četiri stvari. Mora ostvariti četiri stvari. Prva stvar je da vjeruje da Allah postoji. Prva stvar je da vjeruje da Allah postoji. Bez vjerovanja u postojanje Boga čovjek ne može ući u iman uopšte. Ne može se spasiti džehennema. Ne može ući u džennet ako ne vjeruje da Allah subhanahu wa ta'ala postoji. Potom se podrazumijeva također da čovjek vjeruje da je Allah jedini istinski Bog koji postoji. Da je Allah jedini istinski Bog. Da je sve ono što je mimo čovjeka, čemu ljudi robuju, je batil i nije istina. I Allah subhanahu wa ta'ala navodi nam u Kur'anu čemu su sve ljudi robovali. Čak naši učenjaci kažu da kada bi čovjek sjeo da napiše čemu su sve robovali ljudi, da bi ona napisao tomove i tomove, jer ljudi nisu izostavili ništa čemu nisu robovali. Od sunca, mjeseca, zvijezda, drveća, ljudi, životinja, biljaka, svemu su robovali. Svemu su robovali. Ali između tih lažnih božanstava i Allaha subhanahu wa ta'ala kao jedinog istinskog Boga, postoji jedna razlika koju Allah u Kur'anu stotinu puta navodi. Zna li ko o čemu se radi? Čime Allah dokazuje da on istinski Bog, a da sva ta božanstva kojima ljudi robuju mimo njega nisu istinska božanstva. Čim? Tvorac. Ja ne mogu ništa stvoriti. Jedini tvorac. Da, da. Iz ničega može nešto stvoriti. Dobro, ne dobro. Taman. Nije tvorac. Da, ali samo Allah daje, kako rekao, oduzima i daje, to jeste infa'u. Tako je. Allah često u Kur'anu navodi on i kaže efeta'budune min dunillahi ma la yadurrukum wa la yanfa'ukum. Zar robujete nekom mimo Allaha od koga ne možete imati koristi niti vam može nauditi. Ta osobina Allah je stalno navodi. On je tako Ibrahim ali stalno navodio svom narodu. Kaže zar robujete nekom ko vam ne može učiniti onaj dobro niti vam štetu otkloniti. Nema smisla da mu robujete. Lažna božanstva na dva dijela. Prvi dio lažne božanstva nema nikakve koristi čovjek od njega. Nikakve koristi. Kao prije čovjek robuje kamen. Kamen robuje. Nikakve koristi od njega nema. I druga je da ima određene koristi, ali ostaje lažno božanstvo. Kao prije čovjek robuje jabuci. Druga to jabuke robuje. I godišnje rodi jabuka. Kaj ja robim, ja imam od mog Boga, imam nešto. Godišnje mi moj Bog daruje. Mi kažemo da, ali ne svojom voljom. Ta jabuka, ono nije te, nema nije to tebi da, da tebe, da te opskrbi. To je Allah dao da ona rodi, ti samo te plodove ubrao. Nije ona tebi to dala. I to razmoj među nje i istinskog Boga. Če prva stvar je da čovjek robuje da vjeruje da Bog postoji. Druga stvar, da Bog postoji, da je on jedini istinski Bog, da su svi Bogom ima njega lažni Bogom. Druga stvar je da vjeruje u Allahov rububijet. A to podrazumijeva tri stvari. To vjerovanje podrazumijeva tri stvari. Prva stvar jeste da vjeruje da je Allah stvoritelj svega, da Allah upravlja svime, da je vlasnik svega i da upravlja svime. Da Allah stvoritelj svega, da Allah vlasnik i vladar svega,
i da Allah upravlja s njime. Ovo je prvi dio imana u Allaha subhanahu ta'ala. Insan koji nema kod sebe ovo ubjeđenje, on njegov iman je slabiji od imana Ebu Džehla, Ebu Leheba i ostali Kurešija mušrika, koji su imali kod sebe ovaj dio imana. Koji kada bi upitani ko je stvorio nebesa i zemlja, kažu Allah. Ko upravlja nebesima i zemlja, kaže Allah. Čo oni to imali kod sebe? Mekelije su robovali Allahu i mimo njega ostali Bogom. Oni nisu negirali postavljanje Allah. Oni su negirali postavljanje Allah. Tako da njihov iman u ovu tačku bio ispravan. Ali taj iman u ovu tačku nije dovoljno da čovjek bude vjernik. Da bi insan stekao svojstvo vjernika, on ima četiri stvari. Prva stvar je da vjeruje u postanje istinskog Boga. Druga stvar je da vjeruje Allahu rububijet. Da je Allah jedini koji sve stvara. Mi imamo nekada u Kur'anu Allah naziva neka stvorenja da su stvoritelji. Kaže Allah, fetebarek Allahu ahsanul khaliqin. Neka je hvaljen Allah, da tako prevedem, onaj koji najljepše stvara od svih stvoritelja. Ili najljepši stvoritelj, najbolji stvoritelj. Što imaju drugi stvoritelji, jel? Jezički se to kaže da, ali u stvarnosti ne. Jer stvoritelj je onaj koji stvori iz ničega nešto. A pretvoriti nešto iz jednog oblika u drugi oblik se jezički zove stvaranje, ali u suštini to nije stvaranje o kojem mi govorimo. Tako da insan mora vjerovati da je jedini koji je sve stvorio. Allah subhanahu wa ta'ala. Druga stvar. Da vjeruje da svim na svijetu vlada samo Allah. I niko drugi. I kod insana vjernika se često zna potkrasti određeno ubjeđenje koje se kosi sa ovim ubjeđenjem. Kako? Tako što, na primjer, Allah kaže u Kur'anu u suri Al-An'am 59. ajetu: وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ. On posjeduje ključeve gajba. Ne zna taj gajb niko sem njega. Kaže, وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. I ne može, kaže, pasti, kaže, onaj, nijedan list sa bilo kojeg drveta, u bilo kojoj šumi, a da Allah to ne zna. Ništa se ne može dogoditi. Zamislite, nijedan list, kad zapuše vjetar u jednoj šumi i poleti i padne sa grana hiljada listova, nijedan ne može pasti, od mene bi dozvolo da Allah da padne. Toliko je Allahova moć, toliko je njegova vlast. Se ne može ništa dogoditi, a da Allah to ne želi. Jedan dio vjernika često padne pod onaj ubeđenje se može dogoditi nešto što Allah nije želio. I da ima neko koji je van Allahove moći. Ovo podrazumijeva da čovjek ima i srčano ubeđenje po ovom pitanju. Da mu ne može niko nauditi do Allaha. Ma čisto ubeđenje. Da mu ne može niko nauditi mimo Allaha. Primjer. Kada bi ja vama zatražio sa dobrovoljca koji će prespavati u turbetu. Prespavati u turbetu. Koliko ljudi bi smjelo prespavati u turbetu? Kažu, turbetu, sad ne znam što se dogodi. Veliki broj ljudi smatra, on deklarativno kaže, turbe nema ništa, to ne može nikom ništa turbe. Ali kad mu kažeš, gdje prespavaj, ili treba uklon turbe odlukom državi, gdje ga ti, onaj, ne moja. On smatra dalje, može neki belaj se dogoditi. Ima to ubjeđenje. To mi jedan čovjek pitao, pričao mi da je uzeo komad zemlje na kojem je bilo jedno nelegalno turbe, malo turbe. I kaže, ja sam ga morao ukloniti. Idemo čovjeka tražim da neko ukloni, neću nikog ukloniti. Ovi obični ljudi, nemoj ja da udaram po tome kada mi se nešto dogodi ženi djeci. On smatra da neko mimo Allaha može da mu naudi. I da neko vlada mimo Allaha time. Koliko običnog svijeta ima kod sebe to ubeđenje? Običnog svijeta. Ima ubeđenje po pitanju konkretno turbeta da možemo pomoći ili odmoći to turbe.
Zato ga je strah zaspati tu. Da mu nešto ne bi bilo. Ako nema ništa da može da se dogodi, teoretski, može biti neugodno, definitivno svakom bilo neugodno da tu prenoći, ali imanski da kažeš, nema šanse da se dogodi bilo što. Kada čovjek ima ispravno ubjeđenje. Pogledajte kako je bitno da čovjek posjedi ispravno ubjeđenje. U hadisu Buharije, Omar radijallahu anhu je došao kod Hadžarul Esveda i rekao mu, znam da si ti kamen koji ne može nikom nanijeti štetu niti priskrbiti korist. I da nisam vidio Allahovog poslanika da te ljubi, nikad te ne poljubio. I drago moj braćo, jedan dio naše vjere jeste poslušnost Allahu onome što je naredio, shvatio ti ili ne shvatio. Nama je sunnet poljubio hađu se. Neko kaže zašto? Ne može logički da shvati. Da mu se pojasni. Kaže, pokornost Allahu ne zahtjeva to da ti razumiješ. I Omar radijallahu anhu kaže, vidi, da se mene pita, da nisam vidio Allaha poslanika, da te krepo ljubio. Ali imate ljudi danas koji odi kod Hadžar Lesveda, možda sa pogrešnim ubeđenjem, misleći da ako dođe na Hadžar Lesveda, da će dobiti bereke, da će onaj, biti bolje u životu, da će otkloniti od sebe neku štetu. Sve to je ubeđenje da neko vlada mimo Allaha na dunjaluku, mimo onoga što je Allah nas obavijestio. Mi kažemo, nemamo dokaza da je to tako. Samo ono što je Allah rekao da je tako, mi u to vjerujemo. Treća stvar, da bi čovjek bio ostvario ove riječi la ilaha illallah, jeste da čovjek vjeruje u Allahov uluhijet. A vjerovanje u Allahov uluhijet zahtjeva izdvajanje svakog ibadeta i pripisivanje tog istog ibadeta samo Allah. Nikom drugom. I ti ibadeti mogu biti srčani, mogu biti tjelesni. Obje vrste ibadeta moramo pripisati samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Što to znači konkretno? Mi kad govorimo namazu, mi kažemo da čovjek klanja samo Allah. Tako. Kada govorimo o srčanim ibadetima, ljubav u ime Allaha, strah samo od Allaha, oslanjanje samo na Allaha, vidjet ćete da se kod velikog broja ljudi uvuklo onaj oslanjanje na stvorenja. Kad čovjek ima problem, imaš problem, šta prvo uradiš? Šta prvo uradi čovjek kad ima problem? Prvo što uradi većina ljudi jeste da nazove sva stvorenja koja zna na ovom svijetu i on pomogu. Tako? Je tamo kod mene tako? Ima kod vas neko tako? Nazoveš sve ljudi koje znaš, telefon biš po imeniku, vidiš prvoga, druga, desetoga. Kad vidiš da ti niko ne pomoći, kaže, pa jedan dovod uputim, ne to nikakve štete. Ako bude šta bude, ako ne bude, nisam na gubitku. A kod pravog vjernika je obrnuta stvar. Kod svakog problema, prvo se njegovo srce veže za Allaha. A onda zna da su ljudi samo povod da se nešto dogodi ono što je Allah odredio, i da traži od ljuda vidi da li je ikog Allah učinio sebebom da se njemu pomogne. A njegovo srce je vezano samo za Allaha. Ne za bilo koga ostvorenja. I ova vrsta uluhijeta je skrivena. I veliki broj ljudi, kada zaklanja musibet, poziva ljude. Neki pozivaju mrtve ljude, neki pozivaju žive ljude. Ali srce mu je vezano za ljude. Oslanja se na ljude. I pogledajte, kad su ljudi u musibetu, kad su ljudi u belaju, traže pomoć stvorenja na sve strane. Na sve strane. I ovo je tačka koju treba posebno obratiti pažnju. Da čovjek ne pripiše nijedan ibadet, bio on tjelesni ili srčani nikom drugom mimo Allaha. I ova vrsta teuhida, ova vrsta ibadeta je ona zbog koje je Allah poslao poslanike i objavio knjige. Da pojasne ljudima da moraju robovati samo Allahu i nikome drugome. Znači, ako čovjek prizna Allaha da postoji, da je on gospodar koji stvara, vlada i upravlja, onda to iziskuje da njemu samo robuješ. Jer si njega priznao kao apsolutnog vladara i stvoritelja, i onda to iziskuje da svaku vrstu ibadeta pripisuješ samo njemu. Zato Allah ne prihvata od čovjeka nijedan ibadet u kojem
sa njim pripišemo druga. Pa makar robovao Allah subhanahu wa ta'ala u tom ibadetu. Mora ibadet biti samo Allaha radi urađen. I to je vrlo bitno da čovjek očisti svoj nijet i da bude svjestan, da se odgaja, da kod svakog problema uvijek se veže srcem za Allaha prvenstveno. Četvrta stvar jeste da čovjek vjeruje da njegov gospodar ima lijepa imena i lijepa svojstva. Onako kako je on to sebi pripisao u svojoj knjizi ili kako mu je pripisao to njegov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u rodostojnom sunnetu. Insan mora da vjeruje da njegov gospodar onakvim kakvim je on sebe opisao. Jer niko ne može opisati Allaha kao Allah. Ili kao njegov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u sunnetu. Niko. Insan ima razum, ali je čovjekov razum ograničen. I on ne može ograničenim shvatiti neograničeno. Koliko god ljudi bili oštroumni i pametni, oni ne mogu shvatiti suštinu, niti razumjeti Allahovo biće. Zato je Allah govorio o sebi u Kur'anu, da kažemo, trećina Kur'ana je govor Allah. Allah govori svojim robovima kakav je on. I poslanik alejhiselam u vjerodostojnom sunnetu govori nam kakav je naš gospodar. Zato je bitno da bi čovjek upotpunio iman u ovoj riječi la ilaha illallah, da ima ispravnu akidu po ovom pitanju. Ovo četvrtoj tački. Da bi iman bio ispravan po ovom četvrtoj tački, mora čovjek izbjeći četiri stvari. Četiri stvari mora čovjek izbjeći da bi njegov iman po ovom pitanju bio ispravan. Prva stvar je da izbjegne tahrif. Šta je tahrif? Tahrif je iskrivljivanje značenja riječi. Iskrivljivanje značenja riječi. Naprimjer, vi imate riječ lav. Kad sam ja sad rekao lav, onaj ko nije zamislio lava u glavi, on treba da ode psihijatru. Jer moraš zamisliti lava kada ja kažem lav. Jer ta imenica ima značenje. Kada ja sad kažem bicikl, i ti zamisliš auto, ti možeš doktoru ići. Jer nema smisla da ti zamisliš išta drugo što sam ja tebi rekao. To su imenice koje nosi određeno značenje. I to značenje je jedno samo. Jedno. Lav. I to kada kažemo nešto, kad kažemo lav i ti zamisliš lava, to nema nikakvog iskrivljavanja značenja. Tako? Ali ako ja tebi kažem danas, kažem ti, vidio sam danas lava u ringu. Pa za kontekst koji sam ja stavio riječ imenicu lav, zahtjeva od tebe da ostaviš prostora da taj lav više nije ona životinja iz zoološkog vrta ili iz Afrike. Nego da postoji mogućnost da je to ko? Hrabar čovjek. I to se zove na arapskom te'wil. Te'wil je kada ti osnovno značenje koje ta riječ ima preinačiš u drugo značenje na osnovu sporednog dokaza koji se nalazi u kontekstu ili nekom drugom momentu koji se nalazi u toj izjavi. I kažemo da je taj lav u stvari hrabar čovjek. Zato imamo mi neke ashabe koji smo imali određene nadimke, tako. Kao? Lav. Sejful Islam. Sejfullah il Meslul. Tako dalje, to su Allahova sablja. Sam misli, Allahova sablja. Na koga se misli? Kada dođe čovjek, ja mu kažem lav. I on kaže, lav znači bicikl u ovom kontekstu ovdje. Kada te to zove tahrif. To zove tahrif. Tahrif je iskrivljavanje značenja, a nemaš za to osnovu. Ni u šarijetu, ni u jeziku. Nikad nije lav znači bicikl. Kaže, meni odgovara ovdje da znači bicikl. I on će znači bicikl. I za mene je bicikl. Dođe kod ajta u kojem Allah govori o određenim svojim imenima i svojstvima. I kaže Allah za sebe da ima lice. I dođe čovjek kaže, vidi, ja ne mogu znači da Allah ima lice. I ovdje lice znači postojanje, ne znači lice.
Znači, biće. A gledate lice. I onda to kaže, kogod pripiše Allahu lice na kafir. Ja mu kažem, slušaj, kada Allah kaže, ja tebe kažem lice, i ti ne zamisliš lice, imaš problem. Jer da je Allah htio da kaže nešto drugo, nešto, rekao nešto što bi značilo to što ti želiš. Ali ako ti je rekao lice, to znači da je mislio na lice. Zato mi kažemo, lice u osnovi znači lice i nećemo ga zamijeniti to osnovno značenje, sve dok ono ima smisla. Ti reći meni, kažeš, bio sam u zoološkom vrtu i vidio sam lava. Ja kažem, mislio sam napravo čovjeka, jel? Kakav lava čovjek bio u zoološkom vrtu? Što izokrećeš, mi može značiti hrabar čovjek, ali u ovom kontekstu zoološkog vrta nema potrebe da ti govoriš da je to hrabar čovjek. Ali onoj bitci, kažeš, u bitci sam vidio lava. A vidi to, ima smisla. I u jeziku ima osnovi i kontekst na to ukazuje. Ali ako govorimo o zoološkom vrtu, to nema smisla. Da mijenjamo to značenje na hrabrog čovjeka. To bi u tom kontekstu bio tarif. Bespotrebno da mi ukidamo osnovno značenje i tumačimo sporednim značenjem radi nekog našeg ubjeđenja. Neki ljudi ubijede se u nešto i onda priđu u Kur'anu i sunnetu i pokušavaju da razumiju Kur'an i sunnet na način na koji su oni sebe ubijedili. Ima ljudi koji, kada se govori o tematici, kažu, vi ste ljudi koji izjednačavaju Allaha sa njegovim stvorenjima. Kako se to kaže na njihovom jeziku? Antropomorfisti. Antropomorfisti, vidiš. Tako lijepa riječ. Antropomorfisti. Antropomorfisti su ljudi koji smatraju da je Allah isti čovjek. Isti čovjek. Kažeš lice Allah, kaže, ti si rekao da je Allah čovjek. Koja nisam rekao da je Allah čovjek? Ja sam rekao da Allah ima lice. A mi znamo šta znači imenica lice, ali to ni u kojem slučaju ne znači da je Allah kao njegovo ijedno stvorenje, jer Allah kaže u 11. maj sure Šura, lejse kemislihi šej, kao on nije ništa. Mi kažemo, ima li mrav lice? Ima li slon lice? Imam ja lice? Pa mi smo stvorenja, imamo različita lica. Zašto bi onda lice stvorenja i stvoritelja bilo isto, ako ja kažem da stvoritelj ima lice, ja imam lice. Zašto bi bilo isto? To niko nikada nije rekao. To ima logike. Milioni stvorenja i lice. I sve su lica različita. I na kraju mi kažemo, stvoritelj ima lice, kao vi ste značili, rekli ste dala čovjek. Ko je rekao dala čovjek? Ja sam jedne prilike raspravljao sa Jehovim svjedocima. Kaže meni Jehov svjedok, smije li se Bog ikome klanjati? Pitanje. Ne smije. Kaže, siguran si? Siguran. Šta kaže ako ti dokažem da u Koranu piše da se vas Bog nekom klanja? Šta će ti kaže onda? Ja ako slučajno znam puno ajeta iz Korana, tog se ajeta ne mogu sjetit. Ako mi dokažeš, nije velaj. Kaj 56. ajet sure Ahzab, Allah kaže u njemu, inna Allahe wa melaiketehu yusallune ale nebi. Allah i njegovi meleki se klanjaju poslaniku. Kaj, brate, slušaj, to što te neko slago na nekom kursu obučavanja, to je tvoj belaj, to neću ulaziti, to čovjek te levati, lago te čovjek. U islamu je toliko frakcija, da im ja ne znam broj, ali ni jedna ne smatra to svojim ubjeđenjem. Ajde se uzeti ubjeđenje Šija pa mi ga predočio, ubjeđenje Haridžija predočio mi ga, ubjeđenje Mu'tezila predočio mi ga, ali niko to ne smatra. Kako onda dođeš meni i kažeš meni, šta misliš ti o tom tenutu? To niko ne smatra tako, to niko tako nije razumio. To uopšte nije ispravno razumijevanje. To si ti htio da tako ispadne, da ti se sličnost ukazala. Jer arapski glagol salla, kada iza njega dođe ala, nije isto kada iza njega dođe li. Zato nam Allah kaže, suri, on te se maj suri Keusar, fe salli li rabike. Klanjaj se svom gospodaru. A salli ala znači dobiti nekome traži njega oprost, traži njega određeno mjesto u džene, tako dalje. Ali ne znači klanjati se, ne, izlazi glagol zbog to, te šestice iza mijenja značenje. Pa kakav je arapski specifičan jezik? Ima glagol regibe, jergabu, arapskom jeziku. Glagol regibe, jergabu. 130. majicu rebe kad?
nazdagalo. Kad kažeš ergabu fi i kad kažeš ergabu an, imaš opozita značenja. Kad kažeš ergabu fi, kažeš ženi ergabu fiki, želim te. Ergabu anki, ne želim te, mrzim te. Samo kažeš, isti glagol, nema isti glagol, nema negacije, nema ispred, ne. Takav jezik. Zato Allah kaže, men jergabu an milleti Ibrahime. Onaj ko napusti Ibrahimu vjeru, regibe an, znači ne željeti. Ne željeti. To je arapski jezik čudo. A sad ti razumiješ ako ti hoćeš, jer kada ti ja njemu kažem, to isto da ja tebi dođem i kažem ti, vi koji vjerujete u petorstvo, sada, u petorstvo u kršćanstvu, koji ima li koji vjeruje u petorstvo? I u trojstvo vjeruju oni. Ja njima kažem petorstvo, jer ja njih kažem da mi opravda i vjerujem u petorstvo. A niko ne vjeruje u petorstvo. Vjeruju u trojstvo, ali petorstvo ne vjeruju. Tako isto mi nikomu sa muslimanima ne vjeruje da je Bog isti čovjek. I kada insan pripiše Allahu, što je pripisao Allah sam sebi, ili njegov poslanik mu pripisao, to ni u kojem slučaju ne znači da je čovjek izjednačio svog gospodara sa stvorenjem. Bilo kojim stvorenjem. Daleko od toga. A znaš, pa ljudi kada vi ste rekli to, rekli, malice izjednačio se čovjeka sa onaj, Allah za stvorenjem, vi ste nevjernici. Kogod izjednači, stvarno, kogod izjednači Allah za stvorenjem, toga sleduje. To je prva stvar. Druga stvar koju treba sačuvati u ovom pitanju, jeste ta'til. Šta je ta'til? Ta'til je negacija Allahovih imena i svojstava. Na način da ti kažeš Allah je milostiv. Ali ja ne znam što znači milost. Ne znam. Allah se rasrdi, ali ja ne znam što znači to. Zašto? Zato što čovjek došao i skontao, čega se lik dosjetio. Da ne dolikuje Allahu da se rasrdi. I da ne dolikuje Allahu da bude milostiv. Kaj, to je slabost. Da se nekom smiluje, to je slabost. Da se rasrdiš, mijenjanje stanja, kaže, kod Boga je neprikladno Bogu. Mijenjanje mjesta. Zašto oni kažu da se Allah ne spušta? Kaže, nema mijenjanja mjesta za Boga. Bog ne mijenja mjesto, Bog ne jedno mjestu. Božije stanje se ne mijenja. Sad voli nekoga onaj, rasrdio se. To ne može. To je kada je svojstveno insanu. Mi kažemo, da, Allah voli i rasrdio se i spušta se onako kako to njemu dolikuje. Kao stvoritelj, ne kao mi stvorenja. Zašto vam primjer? Je li Allah živ? Smo mi živi? Je li naš život isti Allahov život? Naš život se radi od Allaha u čemu? I moj početak. Ima početak, ima kraj. Ali niko ne negira da kaže da je Allah živ, da si ti živ. Kada kaže Allah ima lice, kaže ne, uporedio ste Allaha sa stvorenjima. Rekao sam da Allah živ isto. A ja sam živ. I Allah je živ. Ja imam lice, Allah ima lice. Kakva je razlika? Nema nikakve razlike. Samo što ljudi filozofiraju. Filozofiraju i negiraju određene stvari. Ubijaju sebe u određene stvari i onda pokušavaju da te stvari opravdaju. Ne mogu da dođu, neće da vjeruju u ono vanjsko značenje. I onda kaže, vidi, Allah je milostiv, a ne znam šta je milostiv. Ne može da kaže, Allah je milostiv, priča Allah rahimu, Kur'an, Rahman, Rahim, može da negira to. Ali, šta znači to? Ne znam. Ne znam. Mi kažemo, ne može čovjek da tako se odnosi prema Kur'anu, da Allah objavi ajete koji govori Allah govori sam o sebi. Kaže, sve to stoji, ali ne znam što znači. Znači, negiram značenje tako što ću negirati to značenje koje je vanjsko značenje riječi. Milostivi, rasrdio se, ima lice i tako dalje. Treća stvar koju treba čuvati jeste upoređivanje Allaha sa njegovim stvorenjima. Da čovjek kaže, Allah je isti čovjek. To je zabranjeno. I to, ja ne znam, možda neke ekstremne sekte da je u islamu su zastupali neka to mišljenje, ali danas vjernik nijedan ne zamišlja svog gospodara kao čovjeka. I zadnja četvrta stvar koju treba čuvati jeste ubjeđenje ili upoređivanje Allaha
kakvoća Allahovih svojstava. Šta to znači? Naprimjer, mi kada kažemo da Allah ima lice i vjerujemo u to, i dužno vjerujemo u to, jer se Allah opisao tako, kažemo, vjerujemo u Allahovo lice. Kako je, ne znamo. Vjerujemo u to i upozoravamo na one koji ne vjeruju u to. Smatramo i novotarima kada negiraju da Allah nema lica. Ali kako je, mi to ne znamo. Ne možemo ući u kakvoću toga. Niti uporijeti sa bilo čim. Jer kao Allah nema ništa. Kao Allah nema ništa. I mi ne znamo kakvoću toga, ali znamo čemu se radi. Ali ne možemo ući baš, da kažem, u srž i suštinu, suštinu toga. Onaj ko potpuni kod sebe ove četiri osobine, ta je upotpunio iman u Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako je Allah od njega to tražio. Zato je bitno da čovjek, mimo onog što deklarativno izjavljuje svaki dan, nastoji svoje srce odgojiti na ovim ubeđenjima. Da kad se nešto događa, da ne može se dogoditi osim da Allah to nije htio. Zato kad se dogodi tebi nešto loše, po tebe loše, čija je to odredba? Allah odredba. Jesi mogao to spriječiti? Nisi. Jesi mogao to izbjeći? Nisi. Znači, znaš da je to došlo od Allaha, ni od kog drugog. Zato insan se pomiri sa onim što mu je Allah odredio i nastavi svoj život. Kada govorimo o ibadetu, čovjek nastoje svaki ibadet. Pogotovo srčani ibadet. Srčani ibadeti su zanemareni kod ljudi. Zanemareni kod ljudi. I zato insan treba da nastoji da što više srčanih ibadeta budu istinski posjećeni samo Allahu. Allahu subhanahu wa ta'ala. Također pod vjerovanja u Allaha kao jedinog stvoritelja jeste i to da vjerujemo da naš gospodar je jedini koji ima pravo da nam naređuje i da zabranjuje. To je jedno od božanskih prava. Nema niko pravo da propisuje propise mimo Allaha. Niko. I u tom se ogleda opasnost određenih sistema, upravljanja ljudima, državom i tako dalje, kada ljudi žele da propisuju propise mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Za kraj ćemo samo citirati jedan hadis Ebu Hureta radijallahu anhu kod imam Buharije, u kojem stoji da je poslanik alejhi selam upitan ko će biti najsretniji sa tvojim šefatom na sudnjem danu, Allah poslaniče. Pa je poslanik se rekao Ebu Huretu, bio sam ubijeđen da me neće niko o tome pitati do tebe. Jer sam vidio koliko se trudiš i brineš o hadisu. Kaže, najsretniji čovjek sa mojim šefatom na sudnjem danu će biti onaj koji kaže la ilaha illallah iskreno iz svog srca ili u svojoj duši. Znači, ove riječi, kako mi kažemo iskreno, prozumijem o objeđenju, da ima čovjek ta čvrsta objeđenja koja smo malo prije naveli. I insan koji ima ova objeđenja u svom srcu, dok je živ, ta objeđenja će kod njega biti i bit će ponosan i dostojanstven vjernik gdje god da ode. Gdje god da ode. Insan koji pod sebe ne bude imao ova objeđenja, njegov iman je toliko slab koliko ova objeđenja ne budu prisutna kod njega. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje, da ojača naš iman. Subhanak Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.